U organizaciji Instituta za transfuziju krvi Srbije i Crvenog krsta Novi Pazar sutra će u kulturnom centru biti organizovana akcija dobrovoljnog darivanja krvi, druga ovomjesečna. Akcija će trajati od 9 do 14 časova, a pravo da daju krv imaju svi zdravi Novopazarci od 18 do 65 godina. Podsjetimo, na mjesečnom nivou opšte bolnici Novi Pazar potrebno je 130 jedinica krvi da bi sve funkcionisalo bez problema u vrijeme pandemije koronavirusa. Te potrebe su povećane, a deficitarne su sve krvne grupe. Iz Crvenog krsta Novi Pazar pozvali su sve mlade Novopazarce koji još nisu dali krv da to učine sutra, jer je to 5 minuta njihovog vremena, a mnogima će spasiti život.